Pristigli su sa svih strana, uzeli kačkete, pištaljke, zastave i transparente. Najveći sa natpisom "Ne novom zakonu o radu" razvili na čelu kolone i krenuli u protestnu šetnju. Grlo nisu štedjeli pored zgrade Privredne komore. A demonstranti su za trenutak zastali kako bi najmlađi sindikalci socijalnim partnerima ostavili jasnu poruku. Nećemo robovlasnike, hoćemo poslodavce, nema više rupa na kaišu, šta gazda pije radnik plaća. Samo su neke od poruka koje su pronijeli radnici u zdravstvu, prosvjeti i industriji, a među njima bilo je i penzionera i boraca. Zbog čega ste ovdje? Šta želite da poručite? Da učestvujemo u mitingu protiv ovog novog zakona, donošenja novog zakona. Da ostavimo djeci nešto iza nas. Nažalost, nismo ih stvorili Republiku Srpsku kako smo željeli. Ovdje smo da izrazimo svoje nezadovoljstvo prvenstveno položajem radnika. Nezadovoljna sa statusom penzionera, ono što nam daju kao malo povišicu, automatski nešto odmah poskupljuje. Najglasniji su bili pored zgrade Vlade Republike Srpske, gdje su bile i najjače mjere policijskog obezbjeđenja. Demonstranti koji se rijetko viđaju u najvećem gradu Srpske izazvali su veliku pažnju građana. A šta će jedan narod, gladan, žedan, istrpljen, 20 godina, niko ništa ne radi, sve uništeno, ništa više. Tokom maršrute koloni se nije nazirao kraj, jer su se mnogi naknadno priključili. Policija i brojni redari nisu imali posla jer je protest prošao bez jednog incidenta. Posle šetnje ulicama Banja Luke, radnici Republike Srpske okupili su se ovdje u parku Mladen Stojanović, gdje su pročitali prvomajski proglas i poruke upozorenja Vladi Republike Srpske. A u njemu su poručili "Ne igrajte se sa pravima radnika". Ministra rada Milenka Savanovića, koji je juče izjavio da to nije buna već prvomajska manifestacija, podsjetili su da bi u vladi trebalo da zastupa radnička prava koja poslodavci, kako kažu, svakodnevno krše. Možemo li sada poslati poruku ministru rada koji nas juče tako žestoko uvrijedi? I 120.000 radnika u glas poručuje "Ne novom zakonu o radu". Ministar rada Milenko Savanović danas se nije oglašavao, a radnici se nadaju da je poruku dobro čula i premijerka Željka Cvijanović, koja ih očito nije umirila prvomajskom čestitkom. Dok su oni protestovali, čestitka je stigla i od predsjednika Republike, kome makar deklarativno nije smetalo što svoja prava traže na ulici. Kao da se njega ne tiče, priznaje da radnici imaju razloga za nezadovoljstvo. Dijalog mora da usmjeri se ka tome da se riješe problemi koji radnici imaju, ali isto tako mora se znati da su vremena koje su došla donijela neke druge sisteme ovdje i da zakonska prava i mnogo su uvijek vezana za ekonomije i vidimo na koji način nas želi integrisati, a to znači žele nešto manje i smanjiti neka radnička prava. Moramo o tome svi razgovarati kako bi kao društvo prošlo mirno kroz sve ovo. Okupljeni radnici tvrdili su da danas nisu imali šta da slave, pa su nakon 2 sata počeli da se razilaze. One iz daleka čekali su upaljeni autobusi. Sindikalci vjeruju da poslije današnjih protesta neće biti primorani da uskoro ponovo izađu na ulice, ali će, kažu, biti na oprezu. Ukoliko novi zakon o radu ode u parlamentarnu proceduru, poručuju, vratit će se u još većem broju.